Na 30. sjednici Skupštine opštine Stara Pazova, koja je trajala manje od pola sata, velikom većinom glasova prisutnih odbornika prihvaćene su izmjene i dopune odluke o osnivanju javnog komunalnog preduzeća Toplana Stara Pazova, kao i odluka nadzornog odbora o izmjenama i dopunama statuta ovog novoosnovanog javnog preduzeća. Nakon ovih izmjena i dopuna, koje u suštini predstavljaju formalno-pravnu redakciju osnovnog teksta odluke o osnivanju i statuta, pun naziv ovog preduzeća glasi Javno komunalno preduzeće Toplana Stara Pazova, Stara Pazova. Inače, delatnost ovog preduzeća jeste proizvodnja toplotne energije, distribucija i snabdevanje kupaca toplotnom energijom.